Visina nadoknade za popisivače za ispravno popunjene kompletne upitnike iznosi 600 dinara po upitniku sa osnovnim obeležjima, opšti podaci o gazdinstvu, zemljište, stoka, radna snaga, u proseku 250 gazdinstava po popisivaču i po 100 dinara za svaki popunjen modul, set dodatnih pitanja. Pored toga, plaćeni su i svi realni putni troškovi popisivača za rade na terenu. Predviđena je naknada za korišćenje mobilnog telefona i interneta i obezbeđen je catering tokom obuke. Uslovi koje kandidati treba da ispune su državljanstvo Republike Srbije, prebivalište ili prijavljeno boravište u Republici Srbiji, najmanje 18 godina starosti u trenutku popunjavanja prijave, stečeno najmanje trogodišnje srednje obrazovanje, da nije osuđivan, da protiv njega nije pokrenuta istraga i da se protiv njega ne vodi krivični postupak, podrazumeva se poznavanje rada na računaru. Terensko prikupljanje podataka u popisu poljoprivrede 2023 biće sprovedeno u periodu od 1. oktobra do 15. decembra ove godine. Podatke o porodičnim gazdinstvima u popisu prikupljaju popisivači na terenu, neposredno od gazdinstava, metodom intervjua, koristeći prenosive računare, laptopove za unos podataka. Pre početka popisa biće organizovana petodnevna obuka za organizatore i neposredne izvršioce popisa, po nivoima radi obezbeđivanja jedinstvenog postupanja u tumačenju i primjeni metodologije prema planu i programu zavoda. Rangiranje kandidata za popisivače za obuku vrši se prema bodovima ostvarenim prijavom i na intervju. Konačna lista kandidata koji se pozivaju na obuku biće objavljena 7. septembra ove godine na sajtovima zavoda, na sajtovima opština i na vidnom mestu u sedištima popisnih komisija. Završna selekcija popisivača vrši se na osnovu uspeha na petodnevnoj obuci koja će se realizovati u jednom od dva termina u periodu od 18. do 29. septembra. Izbor obuka i angažovanje kandidata biće u skladu sa procedurom za izbor popisivača koju je propisao i na sajtu popispoljoprivrede.stat.gov.rs objavio Republički zavod za statistiku u cilju transparentnosti samog procesa i izbora najboljih kandidata koji će moći da odgovore na složene metodološke zahteve ovog popisa.